Međunarodni aerodrom Tuzla opterećuju financijski problemi, uključujući utuživanja i presude od ranije, a koje sada dolaze na naplatu, navodi VD direktora Međunarodnog aerodroma Tuzla. Usjed pandemije smanjen broj letova i putnika. Ovo ljeto trebala bi biti znatno zahvalnija situacija. Trenutno imamo 74 operacije, to kažem, dolasci i odlasci u mjesecu aprilu, znači na sedmičnom nivou. I vidi se blagi rast povećanja broja putnika, pogotovo dolazećih putnika. Samim tim to će proizvesti povećanje u odlasku i evo radimo na tome da se poveća i naravno vodimo pregovore sa i drugim avioprevoznicima. Intenzivni pregovori vode se sa više aviokompanija. Sa postojećim avioprijevoznikom radi se na uvođenju trećeg baznog aviona. Projekat je to koji bi mogao biti realiziran do kraja godine. S tim da moramo mi njima stvoriti pretpostavku trećeg gate, znači boravka putnika, i evo u toku je dobijanje svih pratećih dozvola, što je skoro finalizirano, i izgradnja trećeg gejta, a uporedo s tim moramo imati prateći servise, infrastrukturu u smislu parking prostora da bude uređen i završetka atrija tamo, da izmjestimo zakupce prostora u vidu renta kara i drugih zakupaca koji su servis putnici. Trenutno se sa aerodroma Tuzla putuje u 6 država kroz 15 linija. Pokriveni smo u Njemačkoj sa 8 destinacija, 3 u Švedskoj, jedna u Italiji, jedna u Austriji, jedna u Danskoj i imamo znači Bazel, on je ono zvanično Francuska, ali ga suštinski koristi Švajcarska. Do početka aprila sa aerodroma Tuzla je prevezeno 56.000 putnika. Tokom aprila je prevezeno više od 20.000 putnika i već se osjete posljedice ublažavanja anti-covid mjera. Od 10. juna kreću i turističke linije za Antaliju i tako će biti do polovice septembra.